الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju stali smo kod pitanja propisa prevođenja Kur'ana na druge jezike. Prevođenje Kur'ana na druge jezike. Arapski jezik ima svoje brojne posebnosti i nemoguće je arapski jezik prenijeti na bilo koji drugi jezik u njegovom originalnom značenju. Stoga je zabranjeno prijevod Kur'ana na bilo koji drugi jezik smatrati originalnim svetim tekstom. Jer se Kur'an koji je objavljen na arapskom jeziku smatra originalnom Božjom riječju. U protivnom se radi o prijevodu značenja. Pokušaju znači da se približi originalno značenje na nekom od drugih jezika. Kaže Ebu Husein bin Faris, nijedan prevodilac nije u mogućnosti da originalni kuranski tekst doslovno prevede na neki od strani jezika. Jer širina značenja kojom se odlikuje arapski jezik prevazilazi sve ostale jezike. Zato što idealan poredak riječi u ajetima, nenadmašiv stil izražavanja i upotreba preciznih, određenih i nezamjenjivih sinonima i izraza čine kuranske ajete savršenim. Doslovan prijevod Kur'ana je i nemoguć iz razloga što se određene riječi ne mogu prevesti s arapskog jezika osim u nekakvoj opisnoj formi. Budući da u drugim jezicima nema tačno odgovarajući termina koji aludiraju na željeno značenje, a koje je upotrebljen ili koji je upotrebljen dotični termin jeli, u originalnom arapskom tekstu. Kada je riječ o opisnom prevođenju, odnosno o približavanju značenja ajeta onima koji ga čitaju, a koji ili ne razumiju arapski jezik, u tome nema zapreke, jer se ne radi o prenošenju originalnog kuranskog značenja, nego se radi se o prenošenju značenja kuranskog na druge jezike. A ne radi se znači o doslovnom prevodu ajeta. I ova vrsta prevođenja mogli bismo kazati da ona znači u stvari jedan vid sažetog tefsira Kur'ana. Vid sažetog tefsira. Pa kako je dozvoljeno tokom predavanja prevesti neki od kuranskih ajeta, da se ljudima približi značenje i da shvate i razumiju šta se želi kazati. I da bi ljudi shvatili Allahove naredbe i njegove zabrane i tako dalje, dozvoljeno je isto tako i prevesti dio Kur'ana ili cijeli Kur'an na drugi jezik da ljudi mogu razumjeti njegovo značenje. Poznati islamski učenjak Ibn Battal kaže, Allahov poslanik sa osvijem kaže poslan svim ljudima, i Arapima i ne Arapima. Objava je spuštena poslaniku sa osvijem na arapskom jeziku i on ju je, kaže, dostavljao Arapima, dostavljali su i Kur'an, znači, i ne Arapima na njihove jezike. U protivnom, kako će ljudi shvatiti, kako će razumjeti poruku Kur'ana, naredbe koje su došle u Kur'anu i zabrane. Kaže šehol Islam, rahimehullahu ta'ala, dozvoljeno je prevesti Kur'an i hadise na druge jezike s ciljem pojašnjavanja njihovih značenja. A Imam Ibn Hajar, rahimehullahu ta'ala, kaže ko bude htio ući
u vjeru ili je već prihvatio islam, pa mu bude proučeno nešto iz Kur'ana, kaže nema smetje da mu se to prevede, da čovjek shvati i da razumije poruke Kur'ana, da se nakon toga više ne bi mogao pravdati neznanjem. Da se nakon toga više ne može pravdati neznanjem. Pa je lijepo prevesti Kur'an na druge jezike, da bi ljudi mogli shvatiti, razumjeti, znači njegova značenja i da bi mogli raditi prema kuranskim načelima, ali se neće prevod Kur'ana neće se smatrati originalnim arapskim tekstom, niti će se smatrati muđizom. Muđiza je ono što je došlo na arapskom jeziku. To je originalni tekst. Stoga kada imamo prevod Kur'ana, samo kazali smo, to se ne tretira originalnim Kur'anom, pa se može uzmeti bez abdesta, o čemu smo prethodno više govorili. Pa je pohvalno, znači, prevoditi Kur'an na druge jezike. Naravno, treba paziti i treba voditi računa da prevodioci ili da prevodioc bude osposobljen u smislu i arapskog i maternjeg jezika na koji prevodi Kur'an, tako da bi se tačno prevelo i da bi se značenje u potpunosti približilo čitateljima.